Teške i tragične sudbine Srebrenice u Tuzli ujedinjene su u dokumentarni film Kapija 95 koji je danas prikazan u unutrašnjosti jedne od hala Memorijalnog centra Srebrenica Potočari koji čuva sjećanja i dokumentuje jedan od najtežih zločina u proteklom ratu i nakon Drugog svjetskog rata Srebrenicu juli 95. godine. Film Kapija objedinio je bolne rane dva grada Tuzle i Srebrenice i Bosne i Hercegovine. Naime, Memorijalni centar Srebrenica i Centar za postkonfliktna istraživanja organizovali su projekciju filma Kapija 95 u okviru obilježavanja 27. godišnjice masakra nad Tuzlanskom Mladošću. U filmu Kapija 95 govori majka iz Srebrenice, Bahra Hasanović, koja je jedno dijete ubijeno 92. godine u Srebrenici, a drugo na Tuzlanskoj kapiji, kao i Dino Kalesić, otac trogodišnjeg dječaka Sandra Kalesića, najmlađe žrtve na Tuzlanskoj kapiji. O zločinu na Tuzlanskoj kapiji u filmu je govorio i Jasim Hadžiselimović, ranjeni sugrađanin 25. maja 1995. godine, te Salih Sljepčević, zaposlenik Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla, koji je 25. maja 1995. godine te kobne noći bio na prijemu u kliničkom centru za ranjene i poginule sa Tuzlanske kapije. Akteri u filmu su i ratni načelnik Tuzle Selim Bešlagić, kao i aktuelni gradonačelnik Jasmin Imamović. Kako je rečeno nakon promocije filma, ovo je dobar početak da se o zločinima priča, o drugim zločinima iz Bosne i Hercegovine priča na mjestu izvršenja genocida u Srebrenici. Kako je istakao predsjedavajući Upravnog odbora Memorijalnog centra Srebrenica, ovo je samo početak i druge priče iz drugih krajeva Bosne i Hercegovine o zločinima u Bosni i Hercegovini pričat će se u narednom periodu u Memorijalnom centru Potočari, što im je također jedna od namjera. Promociji i prezentaciji dokumentarnog filma Kapija 95 prisustvovali su danas i predstavnici grada Tuzla, pomoćnik gradonačelnika Zijad Lugavić i predsjedavajuća gradskog vijeća Nataša Perić, koja se ovom prilikom zahvalila Memorijalnom centru Potočari i Centru za postkonfliktna istraživanja, budući da su upriličili obilježavanje 27. godišnjice masakra na kapiji u Memorijalnom centru, i Perić je podsjetila da se kroz manifestacije, promocije, prikazivanje ovakvih dokumentarnih filmova i spomeničku kulturu čuva u stvari istina i sjećanje na zločine u Bosni i Hercegovini i svakako na Tuzlansku kapiju. Velma Šarić, predsjednica Centra za postkonfliktna istraživanja, ističe da je porazna činjenica da 27 godina nakon masakra na Tuzlanskom Mladošću roditelji ubijene djece još uvijek čekaju na pravdu. Sa producentskom kućom Pinch Media producirala istog razloga film Kapija 95 za Memorijalni centar Srebrenica, sa kojima zajedno i razvijaju sveobuhvatnu strategiju jačanja sjećanja na genocid i ratne zločine širom Bosne i Hercegovine. Kako je kazala Šarić, imali su veliku odgovornost zbog prikazivanja ovako veoma osjetljivog sadržaja i izrazila je ovom prilikom nadu da su dostojanstveno prikazali istinu o Tuzlanskoj kapiji i ispunili sva očekivanja. Ovom prilikom Šarić se zahvalila i tuzlanskom gradonačelniku Jasminu Imamoviću koji je dao veliki doprinos u davanju informacija vezanih za Tuzlansku kapiju i sva dešavanja nakon Tuzlanske kapije. U sali Memorijalnog centra Potočari bio je veliki broj posjetilaca i film je ponovo probudio ponovo emocije prisutnih Tuzlaka, majki Srebrenice, Srebreničana, a otac najmlađe žrtve na Tuzlanskoj kapiji Dino Kalesić se zahvalio svima i istakao da je ovo jedan od najtežih momenata u proteklih 27 godina, upravo istog razloga jer se o kapiji priča u Srebrenici koja je i bolna rana Tuzlaka i Srebreničana. I Tuzlaci su i Srebreničani povezani još od 95. godine na poseban način, od prijema ratnih izbjeglica iz Srebrenice u Tuzlu, brige o njima, protesta majki Srebreničanki svakoga 11. jula. Sve su to razlozi koji povezuju ova dva grada, što je potvrdio i Emir Suljagić, direktor Memorijalnog centra Potočari, koji je istakao da je ovo jedan od načina da se zahvali i Srebrenica gradu Tuzlu na svemu što su svih ovih godina činili za Srebreničane.
Gospodin Suljagić je istakao da će na ovaj način obilježavati sva teška i jedinstvena iskustva i u narednom periodu, ističući i da ovo što se desilo na Tuzlanskoj kapiji, da se lično dogodilo i njemu. Na kraju da kažemo da će film Kapija 95 biti premijerno prikazan i sutra u programima Radio Televizije 7 Tuzla u toku dana i u večernjem terminu, a istovremeno da kažemo da je memorialni centar Potočari i centar za postkonfliktna istraživanja da su ovaj film uručili i memorialnom centru Kapija u Tuzli, čiji su predstavnici također boravili danas na promociji ovoga filma.